Dobroveče. Dobrodošli u novo prvomajsko izdanje emisije Ekonomika na programu Bell Televizije Prima mreže. Ja sam Predrag Sredić i u minutama pred nama provešću vas kroz pregled najvažnijih događaja u svijetu privrede, industrije i bankarstva u sedmici na izmaku. U Bosni i Hercegovini svijetu obilježava se danas 1. maj, međunarodni praznik rada. Uprkos činjenici da zakon o praznicima u BiH još uvijek nije usvojen, 1. maj obilježava se 2 dana na cijelom teritoriju države. 1. maj, međunarodni praznik rada, predstavlja dan solidarnosti radnih ljudi cijelog svijeta. Slavi se od 1890. godine, nakon odluke donesene na prvom kongresu druge internacionale u Parizu, jula 1889. godine. Povod toj odluci bio je krvlju ugušen štrajk 40.000 čikaških radnika 1. maja 1886. godine. Oni su tražili 3 osmice, 8 sati rada, 8 sati odmora i 8 sati za kulturno uzdizanje. Prema podacima Zavoda i službi zapošljavanja, u Bosni i Hercegovini na evidencijama je zaključno sa 31. martom ove godine prijavljeno 546.779 nezaposlenih osoba. Ostanite sa nama. Uz Novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Nova banka Banja Luka pokrenula je mobilnu aplikaciju dostupnu na Android telefonima te iPhone, iPad i iPod Touch uređajima. Kako je saopšteno iz ove banke, aplikacija Nova banka omogućava brzo i jednostavno informisanje o bankarskim uslugama, korištenje kalkulatora kredita i štednje te pregled kursne liste. Pored navedenog, korisnici mogu da pronađu najbližu poslovnicu ili bankomat uz informaciju o udaljenosti do njih. Aktiviranje i korištenje aplikacije je besplatno. Korisnici Android telefona mogu da posjete Google Play Store i izvrše preuzimanje. Za njeno pokretanje potreban je mobilni uređaj s pristupom internetu te 12 MB raspoložive memorije, a minimalna verzija Androida je 2.2, navodi se u saopštenju i dodaje da korisnici iPhone, iPad i iPod uređaja aplikaciju mogu preuzeti u App Store trgovini. Od 1. maja do 31. jula 2015. godine Nova banka će nagrađivati vjernost svojih klijenata, korisnika kreditne kartice Visa Classic na rate. U tom periodu banka će vršiti uplatu bonusa u visini 1% od potrošenog mjesečnog iznosa. Uplate bonusa će se vršiti do 5. u mjesecu za prethodni mjesec direktnom uplatom na račun klijenta za koji je vezana platna kartica, a što će biti prikazano na sljedećem mjesečnom izvodu. Svi korisnici kreditne kartice Visa Classic na rate su automatski uključeni u program Kluba lojalnosti bez podnošenja posebne prijave za učešće. Provjere ostvarenih bonusa moguće je izvršiti na web stranici Nove banke ili pozivom na besplatni infotelefon 0800 50011. Kupovina kreditnom karticom Visa Classic na rate, pored bonusa od 1% od potrošenog mjesečnog iznosa, ima brojne prednosti. Klijentima je omogućeno plaćanje na 6, 12 ili 24 rate bez kamata na više od 600 prodajnih mjesta u Bosni i Hercegovini, posebno označenih naljepnicom Nove banke o prodaji na rate. Pored navedenog, pomoću ove platne kartice građani mogu kupovati i podizati gotovinu u Bosni i Hercegovini ili inostranstvu, a ona nudi i mogućnost kupovine na rate putem interneta. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. U Republici Srpskoj počela je preventivna kampanja pod nazivom Ne kucaj da se ne bi zakucao, koja će trajati do kraja maja, koju zajedno realizuju Ministarstvo saobraćaja i veze Republike Srpske, Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske, Automoto Savez Republike Srpske i kompanija Emtel kao partner ove akcije. Kampanjom se želi ukazati na opasnosti kojima su izloženi učesnici u saobraćaju, s akcentom na one koji koriste mobilni telefon dok su za volanom automobila. Direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske, Milija Radović, istakao je da je upotreba mobilnih telefona u vožnji jedan od značajnijih uzroka nastanka saobraćajnih nezgoda. Upotreba mobilnih telefona u vožnji je jedan od, da kažem, značajnih uzroka nastanka saobraćajnih nezgoda i prema nekim istraživanjima
provedenim u Srbiji čak svaka peta saobraćajna nezgoda nastane zbog upotrebe mobilnog telefona u vožnji. Radović je rekao da Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske u bazi podataka o saobraćajnim nezgodama nema posebnu stavku upotrebe mobilnih telefona kao uzroka nastanka saobraćajne nezgode, te da je samim tim statistički nemoguće pratiti ovu pojavu. Naglasio je da je upotreba mobilnih telefona tokom vožnje zakonom zabranjena. Da bi smanjili upotrebu mobilnog telefona u vožnji, ona je naravno i zakonom zabranjena, osim ako se koriste hands-free uređaji. Mi smo zajedničkim snagama, dakle sa našim partnerom kompanijom Emtel, pokrenili ovu kampanju. Direktor za korporativne poslove kompanije Emtel, Marko Lopičić, napomenuje da sa ovom kampanjom nastoji skrenuti pažnja na situacije gdje je upotreba mobilnih telefona opasna po život, ističući da nijedan poziv i nijedna poruka nije važnija od ljudskog života. Ova kampanja je zbog toga uvek kreirana na taj način da malo šokira, jer prosto želimo na taj način još jedan put snažnije da skrenemo pažnju na opasnost i posledice koje upotreba mobilnih telefona u toku vožnje imaju. Kampanja Ne kucaj da se ne bi zakucao uključuje sve vrste savremenih i tradicionalnih komunikacija, od televizijskih spotova, radio džinglova preko štampanih do online objava, a cilj kampanje je povećanje nivoa bezbjednosti saobraćaja. Kompanija Mladeg Spak d.o.o. iz Prnjavora, koja u svojoj proizvodnji njeguje dva brenda, predstavila je novu ambalažu Bonito kečapa. Kompanija Mladeg Spak postoji 25 godina na tržištu, a trenutno ima 170 zaposlenih radnika. U posljednje tri godine primili su 35 radnika. Kompanija Mladeg Spak iz Prnjavora predstavila je novu ambalažu Bonito kečapa. Nakon ostvarene saradnje sa marketinškom agencijom Manija, izbacili su novu ambalažu kečapa na tržište. Izvršni direktor prodaje Miša Lambić spomenuo je polemiku oko kupovine domaćih proizvoda, te je naglasio da je za domaći proizvod potrebno da proizvođači imaju nešto bitno. Zatim se pohvalio standardima koje njihova kompanija posjeduje. Imamo standarde HACCP, ISO 2000, i IFS standard koji je jedan od najrigoroznijih standarda svijetu hrane, odnosno za proizvođače hrane. Da bi se bilo što uradilo u Europi i u Europskoj uniji, potrebno je imati taj standard i na osnovu toga smo mi krenuli smo i u izvoz i imamo firmu koju smo otvorili u Austriji gdje plasiramo naše proizvode. Kompanija Mladeg Spak postoji 25 godina na tržištu, a trenutno ima 170 zaposlenih radnika. U zadnje tri godine primili su 35 radnika. Lambić je izrazio zadovoljstvo zbog rezultata poslovanja u prošloj godini, te je spomenuo porast prihoda od 15%. Dodao je kako bi Bonito kečap izdvojio od ostalih po tome što u sebi sadrži veliki udio paradajza. Bonito kečap, da vam sad to malo ovako podrobno objasnim, ima veliki udio paradajza u sebi. Znači ima 28% suve tvari u sebi. Otprilike negdje oko 1,5 kg paradajza je dovoljno potrebno da se napravi 5 g kečapa. I sad još u ovoj novoj ambalaži mislim da to treba da bude još bolje. Dolaskom nove ambalaže malo smo poboljšali kvalitet, malo smo uradili na konzistenciji, na boji i na kvalitetu kečapa. Lambić je izjavio kako su povećali kvalitet ambalaže kao i to da su radili na boji i kvalitetu kečapa. Također je objasnio šta je to što bi obični građani trebali znati o kvalitetu. Kako paradajz, kečap se pravi iz koncentrata paradajza. Njega nema dovoljno u Bosni i Hercegovini. Inače, mi sve što uzimamo i kupujemo od sirovina, kupujemo u Bosni i Hercegovini ako ima dovoljno kvaliteta i ako ima dovoljno količine. Paradajz koncentrat se uvozi i on je osnovni sastav, znači paradajz je osnovni sastav kečapa. Ogroman udio paradajza dovoljno govori o našoj kvaliteti. Nakon prezentacije gosti su počašćeni picama kako bi probali Bonito kečap, nakon čega su dobili Bonito paket od kompanije Mladeg Spak. Grupa entuzijasta u saradnji sa plesnim klubom Gema Banja Luka osnovala je prvu baletsku školu. Ovo je prva osnovna baletska škola koja je saglasno za rad i nastavni plan i program dobila od Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske. Škola počinje sa radom u septembru, a nastavu izvode baletski pedagozi sa iskustvom, predvođeni prima balerinom i vanrednim profesorom na Akademiji umjetnosti u Novom Sadu, Dijanom Kozarski. Školovanje traje 4 godine, a učenici po završetku dobijaju svjedočanstvo o završenoj osnovnoj baletskoj školi. Prostorije škole se nalaze u ulici Jovana Dučića broj 25, savremeno su opremljene i adaptirane za praktičnu i teoretsku nastavu.
Prva baletska škola Banja Luka obilježit će dan škole 29. aprila, koji je ujedno i Međunarodni dan plesa. Obilježavanje dana ove jedinstvene vaspitno-obrazovne ustanove već je počelo nastupom banjalučkih balerina u parku Petar Kočić u subatu i nedjelju, gdje su predstavljeni klasični i moderni balet. Predsjednik školskog odbora baletske škole rekao je da je podrška pri otvaranju ovakve ustanove mnogo važna, te da zahvaljujući podršci kompanije Emtel kao i šire društvene zajednice mogu očekivati uspješan put. Mislim da sa ovakvom pažnjom i medijskom i kompanijskom šire društvene zajednice možemo očekivati onda zaista jedan uspješan put ove naše mlade škole. Profesorica Dijana Kozarski izjavila je da postoji veliki broj djece zainteresovane za ovu vrstu plesa, te da su zbog toga došli na ideju otvaranja baletske škole. Dan otvorenih vrata održat će se u srijedu 29. aprila od 11 do 12 časova, a krunu svega toga predstavit će koncert u 19 časova u Narodnom pozorištu Republike Srpske. Preskonferencija se završila predstavljanjem mladih balerina. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović tokom sastanka sa šefom misije MMF-a u BiH Ronom van Rodenom istakla je opredjeljenje vlade za efikasno sprovođenje reformi definisanih ekonomskom politikom, podsjetivši da su u skladu s tim ciljevima dva seta reformskih zakona već upućena u parlamentarnu proceduru. Kada je riječ o ključnim reformskim mjerama koje su usmjerene na unapređenje privrednog ambijenta i stvaranje uslova za privlačenje domaćih i stranih investicija, Cvijanovićeva i Van Roden razmijenili su mišljenja i o ključnim odrednicama akcionog plana za suzbijanje sive ekonomije, koji je vlada Srpske utvrdila početkom aprila. Cvijanovićeva je istakla da je jedan od prioriteta vlade u borbi protiv sive ekonomije jačanje uloge i unapređenje rada kontrolnih organa, te da je zajednički cilj reformskih mjera u ovoj oblasti sprečavanje rada na crnom i neregistrovane djelatnosti, unapređenje položaja radnika, očuvanje postojećih i stvaranje uslova za otvaranje novih radnih mjesta. Šef misije MMF-a ocijenio je da je namjera misije prije svega podrška reformskim procesima. Predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić tvrdi da Međunarodni monetarni fond insistira na nestanku kolektivnih ugovora iz radno-pravnih odnosa i da je put za to novi zakon o radu. Mišićeva je nakon sastanka sa šefom misije MMF-a u BiH Ronom van Rodenom rekla da će Savez sindikata svim sredstvima se boriti protiv lošeg položaja radnika, ali i da će uputiti jasnu poruku u vezi sa radnim zakonodavstvom. Ona je pojasnila da se u novom zakonu o radu ne mora ništa promijeniti, ali da će kolektivni ugovori prestati da važe i da druge nikad niko neće ni potpisati. U Banja Luci je organizaciji Saveza sindikata Republike Srpske održana mirna protestna šetnja članova sindikata sa porukom ne novom zakonu o radu i urušavanju stečenih radničkih prava. Šetnju je predvodila predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić i predstavnici svih 15 granskih sindikata Srpske. Učesnici mirne protestne šetnje nosili su transparente na kojima je pisalo ne novom zakonu o radu, vratite dostojanstvo radnicima. Živio 1. maj, međunarodni praznik rada. 1. maj, dan otpora, ne odmora. Radnici nisu roba i radnička odlučnost i snaga. Kaže ministar da mi danas šetamo onako što nam je dobro. E, moj ministre, znate li ministre koliko radnika u Srpskoj radi, a nema platu? Znate li ministre koliko njih ne može ljekaru da ode? Znate li ministre koliko njih je zaradilo penziju, a ne može da je ostvari? Znate li, ministre, koliko je naše djece na Zavodu za zapošljavanje?
ne zna. On misli da se mi šalimo. Ovo je danas samo znak upozorenja, a nas ima u sindikatu 120.000 i svi 120. I svi 120.000 radnika u glas poručuje ne novom zakonu o radu. Predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić i član predsjedništva Bakir Izetbegović su u razgovoru sa ministrom spoljnih poslova Turske Mevlutom Çavuşoğlu-om izrazili zadovoljstvo dobrim ekonomskim odnosima dvije zemlje. Obostrano je konstatovano da su politički odnosi između BiH i Turske prijateljski, bez otvorenih pitanja, saopšteno iz predsjedništva BiH. Ministri inostranih poslova BiH Igor Crnadak i Turske Mevlut Çavuşoğlu izrazili su u Sarajevu spremnost obje zemlje da se zajednički bore protiv terorizma. Dvojica ministara inostranih poslova saglasili su se da BiH i Turska imaju dobre političke i ekonomske odnose, ali da ih je moguće dodatno unaprijediti, posebno da je moguće povećati nivo investicija. Crnadak je najavio da će tokom skorašnje posjete predsjednika Turske biti potpisana tri dodatna sporazuma između BiH i Turske i istakao da će ta posjeta potvrditi dobru saradnju dvije zemlje. Danas smo se dogovorili da posebnu pažnju posvetimo daljem razvoju ekonomskih veza između dvije zemlje. Iako imamo razmjenu koja je negdje sada na oko 800 miliona konvertibilnih maraka, smatramo da to može da bude mnogo više i da može da bude mnogo bolje, a također smo danas uputili i jednu vrstu zahvale i podrške da se to nastavi povodom djelovanja Turske agencije za međunarodni razvoj, koja je već preko 600 projekata provela, implementirala u Bosni i Hercegovini. Izrazili smo očekivanje da će se i na tom polju saradnja nastaviti. TİKA yaklaşık 630 projeyi gerçekleştirmiştir Bosna Hersek'te ve bu projeler için yaklaşık 200 milyon dolar harcamıştır ve bugün TİKA'nın burada Bosna Hersek'te Sarajevo'da gerçekleştirdiği bir projenin de açılışını, bir çocuk parkının açılışını da inşallah yapma fırsatı bulacağız. Spomenuli smo i Tursku agenciju za razvoj i saradnju TİKA. Ona je do danas blizu 630 projekata u Bosni i Hercegovini uspješno realizirala, koji imaju ukupnu vrijednost od nešto blizu 200 miliona dolara. Danas ćemo biti u prilici jedan takav dječji park, dječki kutak ovdje u Sarajevu kojeg je pripremila TİKA također vidjeti i da pokloniti djeci u Sarajevu. TİKA tüm Saraybosna'da hiç ayrım yapmaksızın bu tür projeleri desteklemeye devam edecektir. Ayrıca Türkiye olarak Bosna Hersek'te küçük ve orta ölçekli işletmelerin güçlenmesi ve de istihdam yaratıcı projelere yönelik desteğimiz de devam edecektir. TİKA će nastaviti sa realizacijom svojih projekata u cijeloj Bosni i Hercegovini, kao što je činila i do sada, ne praveći nikad nikakve razlike. A moram ovdje napomenuti da želimo kao Turska preko ovdje naših banaka da pomognemo u borbi protiv nezaposlenosti time što ćemo podstaći mala i srednja preduzeća i njihov razvoj. Zahtjev za povećanjem cijene električne energije još uvijek je na snazi. Tarifni postupak je u toku, a ukoliko Regulatorna komisija za energetiku Republike Srpske u cijelosti prihvati zahtjeve Elektroprivrede Republike Srpske, prosječno povećanje cijena bilo bi 8,68%, potvrdila je generalna direktorka Elektroprivrede Republike Srpske Branislava Milekić. Kaže da je ERS u poplavama pretrpjela štetu od 68 miliona maraka, ali da je direktna šteta 30 miliona, te da se troškovi za naknadu za korištenje prirodnih resursa ne mogu nadoknaditi nikako bez povećanja cijena električne energije.
Elektroprivreda Republike Srpske u 2014. godini ostvarila je proizvodnju od 5690 gigavat sati, a proizvedeno je i 4.023.000 tona uglja, rekla je danas direktorica ovoga preduzeća Branislava Milekić i dodala da su ukupni ostvareni prihodi u prošloj godini bili 668 miliona maraka, a rashodi nešto manji 654 miliona konvertibilnih maraka. Milekićka se pohvalila pozitivnim poslovanjem sve tri hidroelektrane. U sve nedaće koje su nas pratile u 2014. godini, Elektroprivreda je ipak ostvarila pozitivan rezultat. Pozitivne su sve tri hidroelektrane. Neto dobit hidroelektrana na Trebišnici je 5 miliona i 400.000 konvertibilnih maraka, hidroelektrana u Višegradu 4 miliona i 200.000 konvertibilnih maraka, hidroelektrana na Vrbasu 3 miliona i 900.000 konvertibilnih maraka. Također matično preduzeće je ostvarilo dobit od 23 miliona i 800.000 konvertibilnih maraka. Ali i obje termoelektrane su prošlu godinu završile u minusu. Termoelektrana Ugljevik zbog produženog remonta ostvarila je minus od oko 11 miliona konvertibilnih maraka. Termoelektrana Gacko po riječima direktorice ima minus od oko 10 miliona maraka. Glavni razlozi su nedostatak i loš kvalitet uglja. Poznato je javnosti da imamo određenih teškoća sa eksploatacijom uglja u Gacku, znači da je površinski kop Gračanica, odnosno polje C, u završnoj fazi eksploatacije, da se eksploatacija u ovom dijelu rudnika odvija po dopunskom rudarskom projektu od 2010. godine, da je trenutno stepen otkrivke doseže skoro 7 i da ovakav stepen otkrivke naravno zahtjeva dodatne troškove eksploatacije. Vlada Republike Srpske je sa zakašnjenjem 23. aprila usvojila plan poslovanja ERSA za 2015. godinu i trogodišnji plan za 2015-2017. Ni u narednim godinama se ne može očekivati bolje poslovanje ovoga preduzeća. Radit će se kapitalni remont i u obje termoelektrane i očekuje se opet manja proizvodnja. U trogodišnjem planu iz godine u godinu prihodi će biti sve manji. Predviđena dobit u 2015. godini od 19 miliona konvertibilnih maraka, 2016. godine predviđena je dobit od 18 miliona konvertibilnih maraka i 2018. godine planirali smo dobit od 17 miliona konvertibilnih maraka. U ovom planu vlada je predložila mjere štednje. Plate neće biti manje, ali štedit će se na druge načine. U planu nije predviđeno bespotrebno zapošljavanje. Branislava Milekić je potvrdila da Elektroprivreda Republike Srpske neće odustati od poskupljenja struje, ali i negirala informaciju da je na Bobar banci zarobljeno 30 miliona maraka, već oko 8 miliona. Radnici Banja Lučkog Kosmosa dobili su decembarsku platu i dio januarske, a uskoro očekuju imenovanje nove uprave sa kojom će razgovarati o sporazumu za prekid štrajka. Agoni dijela radnika Banja Lučkog Kosmosa koji su 5 mjeseci proveli u štrajku došao je kraj. Doznačena im je decembarska i dio januarske plate, a do kraja sedmice, nadaju se, trebala bi biti imenovana i nova uprava sa kojom će razgovarati o prekidu štrajka. 250.000 maraka potrebnih za isplatu obezbijeđeno je kreditom kod IRB-a, a zato je upisana treća hipoteka na imovinu preduzeća. Kako nezvanično saznajemo, Dušan Vještica, najozbiljnije kandidate na mjestu direktora Kosmosa, zamijeni dosadašnjeg Draška Ilića. Međutim, sam Vještica, kako saznajemo, još se dvoumi, a jedan od razloga je što navodno želi da zadrži postojeću direktorsku funkciju u preduzeću Nikola Tesla. Oči radnika sad su uperene u resorno ministarstvo, od kojeg očekuju konačan odgovor. Očekujemo da će nova uprava da nađe model da plata ide mjesec za mjesec, znači za svaki mjesec imamo primanje, i da se normalno, ako uspiju, prošire poslovi na još posla, nam treba još poslova, nam treba još rada, da bi mogli da krenemo iz početka kako treba, odnosno da vidimo kako će se i dugovi da realizuju, odnosno da se počne uplaćivati socijalno i penzijano osiguranje radnicima. Nikolić tvrdi da Kosmos ima perspektivu, ali da je prije nego što novi direktor sjedne u fotelju potrebno podvući crtu i ispitati gdje je novac koji je iz Libije i drugih zemalja doznačen, a nikada uplaćen Kosmosu. Ne razmišlja dublje malo da ta plata nama ništa u principu ne znači ako se nešto ne promijeni u globalu. Ako to nastavi se kao što je do sad išlo, to mi ćemo doći ubrzo na 20 plata. Znači, ako se ništa ne promijeni na bolje, mi nismo ništa napravili za ova 4-5 mjeseci, a pojedini ljudi
misle da će, ako su dobili platu, da ono se treba početi raditi. Ja nisam protiv da se počne rat, ali moramo početi sa nekog novog starta, znači da se podvuče crta, da vidimo dokle smo došli, da se pozovu odgovorni i da krenemo realizovati poslove da bi firma prosperirala. Znači, nama jedna plata u principu ništa ne znači ako ćemo mi nastaviti po starom. Radnici Kosmosa u štrajku su od 22. decembra prošle godine jer nisu dobili 16 plata, a godinama im nisu uplaćivani ni doprinosi za penzijsko i zdravstveno osiguranje. Mali akcionari Srpske na Trgu Krajine u Banja Luci su najavili intenzivniju borbu za povratak nad vlasništvom robne kuće Boska. Tvrde da su vlasnici 70% objekta, a da zato postoje svi dokazi. 70% robne kuće Boska je naše i tražimo da nam bude vraćeno, poručili su danas mali akcionari okupljeni na Trgu Krajine u Banja Luci. U svojim zahtjevima će istrajati do kraja. U privatizaciji Boske, kako navode, brutalno su opljačkani. Traže da konačno profunkcioniše pravna država. Mi ćemo se svaki mjesec ovdje okupljati dok god se naša prava ne vrati, nam se naš kapital i ne ostvarimo naša prava. Mi možda jesmo siromašni, ali imamo svoje dostojanstvo. Bogati imaju moć i oni na osnovu te svoje moći krše i zakon i ustav. U drugim državama onaj ko krši ustav, on je kažnjen. Kod nas su ljudi nagrađeni. Od rata na ovamo, bukvalno svi stubovi vlasti vrše teror nad malim akcionarima i ja bih samo zamolio njih da ne prave od nas teroriste i da krenu da rješavaju jedini problem koji Republika Srpska ima. Mi imamo samo jedan problem i on se zove pljačka. Bosku su, kako objašnjavaju, tri puta otplatili, ali i dalje nisu njeni vlasnici. Zbog toga su podnijeli niz tužbi. Radnici Boske su prije 7 godina podnijeli tužbu i ta tužba još nije zakazano pripremno ročište. Znači, za očekivati je da prvostepena presuda bude donešena za 3, 4, 5 godine, da drugostepena presuda se donese za 2, 3 godine, da se, znači, vanredni pravni lijek uloži apelacija ili revizija za neke 3, 4 godine, ko živ, ko mrtav. Znači, nezakonitim odugovlačenjem postupka bukvalno se ide na biološki nestanak građana Republike Srpske. Mali akcionari i radnici robne kuće Boska zbog nezakonitog negiranja njihovih vlasničkih prava, nanošenja velike materijalne štete i povrede prava na imovinu još 17. marta 2008. godine podnijeli su tužbu protiv Republike Srpske kao i robne kuće Boska AD Banja Luka. Tužba se odnosi na utvrđivanje vlasništva po osnovu upisa i uplate internih dionica, povrata dionica i promjene broja akcija i akcionarskih udjela, priznavanja dionica i akcija na osnovu njih, upisa u sudski registar i centralni registar hartija od vrijednosti, te zaštite imovinskih prava i naknade štete. Pomoćnik ministra rada i boračko-invalidske zaštite Mira Vasić na konferenciji za medije iznijela je operativni plan zapošljavanja za ovu godinu, kojim je predviđeno da u Srpskoj bude zaposleno 3109 lica. Operativni plan zapošljavanja koji je usvojila Vlada Republike Srpske predviđa zapošljavanje 3109 lica u Srpskoj, a za njegovu realizaciju predviđeno je izdvajanje 10,3 miliona konvertibilnih maraka, dok je za nastavak projekata zapošljavanja iz prošle godine predviđeno 3,8 miliona maraka. Pomoćnik ministra rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Mira Vasić na današnjoj konferenciji za novinare rekla je da je u planu realizacija projekata podrške zapošljavanju i samozapošljavanju u privredi, zapošljavanju lica koja imaju više od 45 godina života, podrške zapošljavanju djece poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca zajedno do posla, te zapošljavanju Roma. Projekti zapošljavanja lica romske nacionalnosti finansira Ministarstvo za izbjegla i raseljena lica, odnosno Ministarstvo za ljudska prava Bosne i Hercegovine. Projekat zapošljavanja u privredi se finansira sredstvima Zavoda za zapošljavanje, a ostali projekti se finansiraju iz budžeta Republike Srpske. Nakon usvajanja svih projekata, Upravni odbor Zavoda i Ministarstvo rada su 27. aprila pripremili javni poziv poslodavcima i nezaposlenim licima za prijavu za apliciranje sredstava za zapošljavanje. Javni poziv za poslodavce i nezaposlena lica će biti raspisan 4. maja u Glasu Srpske i važit će narednih 30 dana.
Poslodavci po jednom projektu mogu zaposliti do 30 lica, a javnim pozivom biće definisano koje su to djelatnosti. Na javni poziv neće moći da apliciraju firme iz javnog sektora, niti poslodavci koji nisu ispoštovali ranije projekte. Prioritet u zapošljavanju u privredi će imati lica do 30 godina života. Voda, drvo, kamen, voće, povrće samo su neke od proizvoda koje BiH uvozi u ogromnim količinama, iako postoji i realan potencijal u prirodnim bogatstvima da sami proizvodimo i izvozimo. Najbolji primjer za to je voda, kojim je BiH najbogatija u regiji među vodećim državama je u svijetu po količinama i čistoći vode, ali ipak ovaj resurs ne koristi se u dovoljnoj mjeri. Prema zvaničnim podacima, građani Bosne i Hercegovine se ipak više odlučuju za kupovinu uvoznih flaširanih voda nego za domaće, tako da je prošlogodišnji uvoz vode u Bosni i Hercegovini 8 puta veći od izvoza. Prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje BiH u toku prošle godine, ukupna vrijednost uvezene vode iznosila je preko 25 miliona maraka, dok je u istom periodu izvezeno nešto više od 3 miliona maraka vode. Pored ovog prirodnog bogatstva, Bosna i Hercegovina ne iskorištava u dovoljnoj mjeri ni druge svoje prirodne resurse, pa u državu ulazi gotovo sve, čemu smo vrata otvorili potpisivanjem CEFTA sporazuma. Uvozi se sve, nema gotovo da ne postoji ni jedan proizvod koji mi nemamo, a da se ne uvozi. Evo uzet ćemo primjer vode, pa i mineralne vode, pa i obične vode, vode za piće, pa uzet ćemo primjer svih vrsta povrća. Od kupusa do krompira i paradajza, paprike i da ne nabrajam sve. Sve su to proizvodi koji se uvoze na ovo tržište. Međutim, pristupanjem sporazumu CEFTA sporazum i našim potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, za koje očekujemo da ćemo u juniju definitivno biti konačno prihvaćeni, mi nemamo pravo da zabranjujemo. Zapanjujuća je činjenica da područje Semberije, kraju poznatom po poljoprivredi, bijeli luk stiže iz Kine umjesto da se proizvodi na semberskim njivama. Uvozi se povrće i voće lošije kvaliteta od onog koje se nudi sa naših njiva, ogorčeni su poljoprivrednici. Koja država je najkrivlja? Mislim da je sad to u okvirima Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, ko tu sad najveću odgovornost nosi, ali stvarno je sramotno ako imate domaći proizvod da vi pustite uvoz iz inostranstva, dok naše propada, drugo se dovlači. Ja vam kažem, najveći problem tu što ti ljudi iz okruženja imaju veći podsticaj od nas i oni imaju neku bolju cijenu. Iako smo potpisnici CEFTA sporazuma, možemo sinhronizovanim mjerama zaštititi domaću proizvodnju. Čak i uz CEFTA sporazumu postoje odrednice koje se odnose na mjere zaštite domaće proizvodnje. Ako govorimo o tom dijelu mjera, onda sam ja za reciprocitet. Prema svim onima koji uvoze i prave određene barijere prilikom izvoza, isto to moramo mi primjenjivati prema njihovim robama koje dolaze izvana. U protivnom, mi nemamo drugih mogućnosti osim da se konkurencijom na tržištu i svim onim mjerama koje vlada treba da preduzme borimo sa svim onim proizvođačima koji su prisutni u EU. Najbitnije je raditi na svijesti domaćih potrošača da kupuju domaće proizvode provjerenog kvaliteta, a pored toga rješenja treba tražiti i u boljem pozicioniranju domaćih proizvođača i potencijala, prije svega voćara i povrtara koji bi mogli proizvoditi puno više, zaključuje Vidić. Načelnik opštine Bileća sastao se sa ambasadorom Ruske federacije u BiH Petrom Ivancovim kako bi razgovarali o potencijalnoj saradnji na polju privrede i poljoprivrede. Ambasador je oduševljen Hercegovinom i obećava da će opet doći, možda čak i na Bilečki sajem u junu mjesecu ove godine. Delegacija opštine Bileća na čelu sa načelnikom Miljenom Aleksićem sastala se sa ambasadorom Ruske federacije. Petar Ivancov je ovom prilikom rekao da mu je drago što su pokrenuli temu o saradnji na raznim područjima sa akcentom na uvoz i izvoz poljoprivrednih proizvoda u Rusiju. Ovo je bio prvi sastanak, upoznali smo jednog drugog i pričali smo o problemima u Bileće, gde mi kao Ruska federacija bismo mogli pomoći i to bi bilo od koristi i za nas Rusa i za stanovništvo Bileće. Ambasador je posebno oduševljen istorijskom vezom Bileća i Rusa i time koliko su Bilećani prijateljski nastrojeni. Manifestacija Dani ruske kulture su dokaz za to.
Zaista nam je drago koliko stanovništvo Beleće okrenuto je ruskoj kulturi, koliko vi cenite i poštujete Rusiju i njenu kulturu. I zaista nam je drago da mi plodno sarađujemo na ovom području. Ali tokom našeg razgovora zaista nam je drago da mi pokrenuli teme i saradnje na drugim područjima, u tom redu i saradnje u ekonomskom smislu izvoza, uvoza poljoprivrednog proizvoda u Rusiju. Zamjenik predsjednika Skupštine opštine Bileća Nemanja Papić kaže da su ovom prilikom ambasadoru uputili poziv da dođe na otvaranje manifestacije Dani bilećkih proizvoda i stvaralaštva, koja će se održati 20. i 21. juna, u čemu vidi šansu za početak saradnje Rusije i Bileće. Bila nam je izuzetna čast, a ujedno i razgovarali smo o mnogim problemima koje imamo u privredi, poljoprivredi i o tome na koji način nam oni mogu pomoći. Prema njegovim riječima, poziv za dolazak na Dane bilećkih proizvoda i stvaralaštva bit će upućen svim najvećim institucijama Republike Srpske te prijateljskim ambasadama, ali još uvijek ne znaju ko će se odazvati. Očekujemo visoke goste i očekujemo ogroman broj posjetilaca i veliki broj izlagača. Već sada se je prijavilo gotovo duplo više izlagača nego na prošlogodišnjem sajmu, nego za prošlogodišnji sajam, da već imamo problema sa prostorom i sa smještajem svih izlagača. Da li će ruski ambasador doći na ovu manifestaciju, još se ne zna, ali ono što je sigurno, doći opet u Hercegovinu, kaže oduševljenje. To je zaista moje prvo putovanje u Hercegovinu i ova zemlja je lepa, gostoprimljiva i nema sumnje da dođem opet sa posjetom ovdje. Načelnik Aleksić je zadovoljan sastankom i očekuje jednu dobru saradnju i još jedna otvorena vrata za napredak opštine Bileća. Ministarstvo raseljenih lica i izbjeglica Federacije BiH investiralo je putem različitih projekata u prošloj godini u Bijeljinu više od 300.000 maraka, ne računajući podršku nakon poplava, rekao je ministar raseljenih lica i izbjeglica Federacije BiH Edin Ramić, boraveći u posjeti Bijeljini. Nakon radnog sastanka sa gradonačelnikom Mićom Mićićem, naveo je da je u svim proteklim godinama to ministarstvo imalo značajnu i dobro iskustvo i saradnju sa gradom Bijeljina. Oko 330.000 maraka je do sada uloženo u Bijeljinu. Riječ je o infrastrukturnim projektima, podrške razvoju, stipendiranju studenata, a svi ti projekti planirani su i za ovu godinu, rekao je Ramić nakon sastanka sa gradonačelnikom Bijeljine. Svi ti projekti imamo i za ovu godinu i taj iznos sredstava će sigurno biti toliki ukoliko ne više. A naravno da bismo željeli da privredni subjekti koji su nekada bili značajni, prije svega je Gore Semberka u Jani, da ukoliko se pojavi neki investitor koji hoće aktivirati ponovo taj objekat, koji hoće zaposliti stanovništvo, mi ćemo ga svakako podržati. Mićić je istakao da je Bijeljina u prethodnim godinama imala niz projekata realizovanih u saradnji sa Ministarstvom raseljenih lica i izbjeglica Federacije, pri čemu je grad podržavao predložene projekte. Dobra praksa nastavit će se i narednih godina, ali će privreda u narednom periodu biti osnovni cilj saradnje. Ono što je nam možda najbitnije u ovom trenutku, gdje već imamo dobru klimu i dobre međuljudske odnose, da privreda bude ta koja će biti osnovni posao, gdje će raditi oba ministarstva, da kroz privredne subjekte, kroz otvaranje novih radnih mjesta pokušamo ljudima omogućiti da od svog rada žive bolje. Mislim da ćemo uskoro, ukoliko dobijemo zainteresirane privredne subjekte koji će aktivirati određene potencijale u ovom kraju, kako bi zaposlili stanovništvo Bijeljine, i s te strane biti u mogućnosti da od ministarstva pružimo odgovarajuću podršku. Mjesna zajednica Janja je najveće povratničko mjesto u Bosni i Hercegovini. Život povratnika uz pomoć resornih ministarstava i grada Bijeljina ovdje postaje održiv, poručuje zamjenik gradonačelnika. I današnji sastanak govori da se posebna pažnja treba posvetiti povratničkoj populaciji, pa čak i izbjegličkoj populaciji, a koja treba da stavlja u prvi plan privredne subjekte, odnosno kako i na koji način zaposliti ne samo povratnike, nego i one firme koje će zapošljavati izbjeglice i ostali. Zečkanović je rekao da očekuje pomoć i od resornog ministarstva i vlade Republike Srpske kako bi se ne samo povratnicima, nego svim izbjeglim i raseljenim licima na ovom području omogućio bolji život.
U organizaciji razvojnog programa Ujedinjenih nacija i Ministarstva za prostorno uređenje u Banja Luci je održana radionica pod nazivom Integrisanje klimatskih promjena i smanjenja rizika od poplava u slivu rijeke Vrbas. Predstavnici UNDP-a i Ministarstva za prostorno uređenje na današnjoj radionici su razmijenili dosadašnje iskustva o problemu poplava i predstavili projekte i planove o zaštiti od poplava kao i upravljanjem rijekama u Bosni i Hercegovini. Ministrica za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Vlade Republike Srpske, Srebrenka Golić, posebnu pažnju je skrenula na novi petogodišnji projekt koji će se baviti smanjenjem rizika od poplava u slivu rijeke Vrbas. Prva faza bit će jedno hidrodinamičko modeliranje, znači sliva rijeke Vrbas, zatim obnova hidrometeoroloških mreža u slivu rijeke Vrbas i onda se kreće, znači, na izbor i izgradnju određenih, znači, kapaciteta, što znači izvođenje građevinskih i druge vrste negrađevinskih radova, i mislimo da će od ovog projekta imati prvenstveno korist stanovnici koji žive u slijevu rijeke Vrbas. Ministrica Golić je rekla da ovaj projekat finansira Globalni fond za zaštitu životne sredine, a čija vrijednost iznosi 5 miliona američkih dolara. Jer ovaj projekat su isključivo grant sredstva, znači ovdje nema kredita. Znači, isključivo donatorska sredstva, nepovratna sredstva koja će biti pružena jedinicama lokalne samouprave u slivu rijeke Vrbas. Koliki je iznos? 5 miliona dolara. Šef sektora za energiju i okoliš Sanjin Avdić izjavio je da pored osnovnog prioriteta, a to je unapređenje sigurnosti stanovnika opština sliva rijeke Vrbas, ovim projektom će se otvoriti neka nova radna mjesta. Ono što karakteriše ovaj projekat jeste zaista što će 65% svih sredstava završiti na realizaciji infrastrukturnih mjera, i to je veoma specifično za grant. Tu smo imali veoma dobru podršku domaćih institucija koji su također na donatora vršili pritisak i uspjeli da ispregovaraju takav jedan modalitet. Ono što želim posebno izdvojiti jeste što ćemo uspjeti kroz te infrastrukturne radove zaposliti domaću radnu snagu koja će raditi na slivu rijeke Vrbasa. Na ovoj radionici učestvovali su predstavnici UNDP-a, Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, Ministarstvo za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske, delegacije EU-BiH, kao i predstavnici Svjetske banke i Međunarodne komisije za sliv rijeke Save. U banjskom kompleksu Zavoda za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović u Slatini ozvaničan je početak radova na izgradnji objekta paviljanskog tipa sa terapeutskim centrom, čija je vrijednost 16 miliona maraka. Direktor zavoda dr. Goran Talić naglasio je značaj ovakvih ulaganja radi proširenja kapaciteta zavoda, što će zdravstvenu uslugu učiniti dostupnijom za veći broj pacijenata iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i regiona. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je istakao da Zotovica stanovišta svojih kapaciteta i potencijala predstavlja uzor kao dobro organizovana javna ustanova koja u oblasti zdravstva bilježi svakim danom sve bolje rezultate. Je površine 8500 kvadrata, on će sadržati 224 kreveta, nadamo se da će u njemu po završetku, a rok izgradnje je godina dana, biti zaposleno oko 50 zdravstvenih radnika. Ja sam danas ovdje i cijelo vrijeme da podržimo ovu zdravstvenu ustanovu koja jeste naša reprezentativna zdravstvena ustanova i koja će ovim projektom dodatno da unaprijedi i svoj sadržaj, proširi kapacitete, poboljša liječenje i rehabilitaciju bolesnika sa cijelog područja Republike Srpske, i kako ja imam informaciju već dolaze pacijenti iz okolnih, odnosno federacije okolnih zemalja, i ja mislim da ova zdravstvena ustanova zaslužuje podršku i ministarstva i vlade koju je i do sada imala. Dakle, ovdje ima prostora i mjesta za i privatnu inicijativu, izgradnju smještajnih kapaciteta. Treba znati da ovdje na listama čekanja za smještaj u Zotović nalazi se gotovo u kontinuitetu oko 4000 zahtjeva. To naravno prevazilazi u ogromnom broju, prevazilazi mogućnosti koje ovdje se imaju, i zato je neophodno širiti kapacitete. A sam smještaj može se obezbediti privatnom ponudom, gradnjom određenih paviljona, hotela i onih stvari koji pacijenti mogu da budu zadovoljni tim. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena.
I poštovani gledalci, bilo je to sve u ovom sedmičnom izdanju emisije Ekonomika. Hvala vam za pažnju. Budite sa nama i sljedećeg petka u istom terminu. Do tada, doviđenja.